nastupam za 2 mjeseca. Nedžad Biberović i njegov šef proizvodnje su vrlo ljuti. Biberović je menadžer u fabrici hrane. Ovo je jedan od njegovih proizvoda. Pileća pašteta. Ova firma je jedan od najvećih poslodavaca Bosne i Hercegovine. Bar je tako bilo do sada, ali u novoizgrađenom pogonu sve je prazno. U pogon je investirano 10 miliona. Planirano je da se tu pravi roba i za izvoz u susednu Hrvatsku, ali u julu je taj posao propao. Do tada se posao odlično razvijao. Svakog dana pa i sada dobijamo pisma u kojima nas kupci pitaju šta se desilo sa vašom robom, sa pilićima. Imali su tako povoljnu cenu. Šta sada da im kažem? Od jula Hrvatska je članica Evropske unije, a ona od svih trgovinskih partnera traži strogu državnu kontrolu proizvoda u cilju zaštite potrošača. Naši političari to nisu omogućili, nisu pripremili dokumenta, nemaju ni pečate koji potvrđuju da naši proizvodi ispunjavaju norme Evropske unije. Sarajevo, glavni grad zemlje Bošnjaka, Hrvata i Srba, zemlje koja je duboko podeljena, iako je rat završen pre 18 godina. Zašto političari ovde u sedištu vlade i parlamenta ne poštuju pravila koja važe za 500 miliona potrošača u Evropskoj uniji? Da bi naneli štetu sopstvenoj privredi, zvuči kao farsa. Mi tražimo objašnjenja. Srbin Ljubomir Kalaba je direktor Državnog veterinarskog zavoda. On bi trebalo da pečatom potvrdi da proizvodi odgovaraju pravilima Evropske unije, ali to ne može. Ovaj posao trebalo početi raditi prije par godina. Činjenica je i da je donošenje i izmjene bilo kakvih zakona ili donošenje novih akata u Bosni i Hercegovini iziskuje određene poteze, saglasnosti entiteta, nadležnih tijela i da to komplikuje situaciju kod donošenja bilo kojih akata. Evo o čemu se radi. O proizvodima od piletine i dokumentima za izvoz u Evropsku uniju. Ni manje, ni više od toga. Abdullah Tutmić je odgajivač pilića. On snabdeva fabriku pašteta mesom. Državne institucije nisu radile svoj dio posla. Mi smo peradari uradili sve što je do nas. Farmeri se osjećaju očerupano, baš kao i njihovi pilići. Abdullah nam priča šta se desilo kada je nedavno zatražio državne subvencije. Ovo je znači koje sam pisao pismo premijeru Nikšiću, gdje su mi tražili 50% stranci, 50% meni i opet 50% osobi koja bi mi pomogla da dobijem kapitalna ulaganja. Ja bi dobio svega 30% od svojih sredstava. Korupcija na bosanski način. On je odbio ponudu i napravio novu farmu pilića bez ičije pomoći. U selu nam se obraća Tutmićev sused. Ja prodajem to. Bravo, vrlo dobro. 12K ima ova kantica. Sa tebe? Treba. U Bogan kupite, ovo je zdravo, dobro, željezno. Bogan, ajde. Raspitujemo se za Tutmićev slučaj kod ministra poljoprivrede Federacije Bosne i Hercegovine. I oni su pokušali cijeli taj moj posao, cijelu tu moju aktivnost diskreditirati, optužujući upravo mene za zloupotrebe, ali to im ne nailazi na plodno tlo, jer smo upravo mi u mom mandatu znači uveli jednu transparentnost. A problem sa izvozom u Evropsku uniju? Taj problem se može riješiti u jednom danu. Vijeće ministara i parlament može zasjedati jedan dan i donijeti sve to što treba donijeti da se to implementira i da imamo izvoz. Ali nema političke volje. Ministar nam je zatim pokazao reklamnu kampanju svog ministarstva od prošle godine za domaće proizvode. Te proizvode prodaju njegove sopstvene firme, vrlo praktično. I to pre svega u bošnjačko-hrvatskom entitetu. Krave ne znaju za nacionalne razlike u jednom od najlepših predela Bosne. Srpska zastava je važan deo ambijenta za Vladimira Usorca. Ovaj proizvođač ima oko 80 krava. Muža je potpuno automatizovana, pogon opremljen robotima. Ali štala je poluprazna i sa mlekom ima problema kada je reč o izvozu u novu članicu Evropske unije, Hrvatsku.
naše greške. Ali Evropska unija nije pravila pritisak na političare u Bosni i Hercegovini da to završi. Eto kako to ide. Evropska unija bi znači trebalo da obavi posao posvađanih srpskih, bošnjačkih i hrvatskih političara, da bi farmeri ponovo mogli da izvoze robu u Hrvatsku. Sve i dalje liči na farsu. Nedžad Biberović, menadžer u fabrici hrane, ne gaji nade u brzo rešenje situacije. Ovde više nema rata, ali zato i imamo političke bitke. Ima ljudi koji žele da žive zajedno i onih koji to ne žele. Teško je naći kompromise i ujediniti sve te ljude na putu u zajedničku budućnost. Ostaje samo nada da će situacija postepeno da se poboljša i da će budućnost jednom početi i u Bosni i Hercegovini.